Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. U vijestima dana izdvajamo. Dvojica poduzetnika iz Srebrenika obnovila kupatila na odjelu za gastroenterologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona iskazala zahvalnost. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona subvencionira kamate na kredite za stambeno zbrinjavanje mladih. Na Sarajevskom mezari u Kovači je obilježena 15. godišnjica smrti Alije Izetbegovića. Na Rudarsko-geološko-građevinskom fakultetu u Tuzli je održano predavanje o hidrotehnici. Elektrotehnička škola iz Tuzle pridružila se svjetskom događaju u čijem su fokusu informacijske tehnologije. 25 nevladinih organizacija predstavilo projekte u kojima mogu učestvovati mladi. Sutra umjereno oblačno vrijeme. Donacije poduzetnika zdravstvenim ustanovama u modernim društvima su uobičajena praksa. Obično doniraju vozila za prijevoz pacijenata, dijagnostičku opremu, a učestvuju i u obnovi prostora u kojem borave pacijenti. Dvojica poduzetnika iz Srebrenika nedavno su donirali sredstva koja su uložena u obnovu prostora na odjelu za gastroenterologiju klinike za interne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla s ciljem osiguranja boljih uslova boravka za pacijente. Kako bi se iskazala zahvalnost donatorima, ovo odjeljenje je posjetila i delegacija vlade Tuzlanskog kantona. Društveno odgovorno poslovanje u savremenim društvima postaje jedno od najprepoznatljivijih obilježja kompanija, ali i poduzetnika koji osnivaju i upravljaju takvim kompanijama. Podrška humanitarnim akcijama ili zdravstvenim ustanovama samo su dio aktivnosti koje provode poduzetnici koji nastoje pozitivno djelovati u zajednici u kojoj žive. Jedan od primjera je odluka dvojice poduzetnika iz Srebrenika da izvrše renoviranje kupatila u bolesničkim sobama odjeljenja za gastroenterologiju klinike za interne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. I kad sam tu bio prilikom posjete jedne, vidio sam da se odjeljenje nalazi u vrlo lošem stanju i odlučio sam da to odjeljenje sa svojim prijateljem uradimo, da završimo, da napravimo. Postoji ona stara izreka, koliko bogat si onoliko koliko pomažeš ljudima. Pomažući na taj način što ugodnijim smještaju stvaranju što povoljnijeg ambijenta za liječenje boravak pacijenata, a naravno i nama liječnicima i sestrama za pružanje boljih kvaliteta usluge, da nam je to omogućilo zaista i akreditiranje naše ustanove, tako da smo mi u cijelosti akreditovani ustanove za izvođenje ovih poslova. Razgovori o daljim potrebama UKC-a, mogućnost provedbe projekata iz oblasti javno-privatnog partnerstva, neke su od tema o kojima se razgovaralo prilikom posjete delegacije vlade Tuzlanskog kantona UKC u Tuzla. Naš klinički centar na osnovu svih nekih pokazatelja, parametara i ocjena relevantnih institucija, prva zdravstvena ustanova u Bosni i Hercegovini, mi kao vlada smo zainteresovani da vršimo dalja ulaganja kad su pitanje ljudski resursi, kad je pitanje dijagnoška oprema, da bi zadržali taj status koji trenutno imamo. U znak zahvalnosti za doprinos rekonstrukciji kupatila u bolesničkim sobama, donatorima su uručene zahvalnice. Federalna vlada odobrila je sredstva u ukupnom iznosu od 912.283 konvertibilne marke za penzionisanje zaposlenika 8 privrednih preduzeća. Među preduzećima 6 je iz Tuzlanskog kantona, to su Konjuh DD Živinice, Olimp DD Gračanica, Remont montaža DD Tuzla, Fortuna DD Gračanica u stečaju, IRM Company DOO Tuzla i Rudar Invest DOO Banovići. Nakon zaključenja ugovora, a u skladu sa dostavljenim spiskovima zaposlenika koji su stekli uslove i ostvarili pravo za odlazak u penziju, sredstva će privrednim društvima biti uplaćena na račun Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. Predstavnici Ministarstva za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona danas su uručili pojedinačne odluke za korisnike sredstava po programu subvencioniranja kamata na kredite za stambeno zbrinjavanje mladih. Upriličeno je i potpisivanje ugovora sa korisnicima subvencija za nabavku računarske i druge opreme. Prvim programom obuhvaćen je 31, a drugim 12 korisnika.
Mladi koji rješavaju stambeno pitanja prijavili su se i prošli javni poziv Ministarstva za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona. Odahnuli su nakon što im je subvencioniran dio kamate na kredite. Moje ime je Dijana Lipovac, prijavila sam se na ovaj konkurs za pomoć i zbrinjavanje mladih kad je u pitanju stambeni kredit. Potez vlade mi mnogo znači, zato što naravno kao pomoć u subvenciji za otplaćivanje kredita, zatim kao eto jedna nada svjetla u ovoj današnjici, da mladi ostanu i zadrže se u Bosni i Hercegovini. Ja sam Sanita Pekmić-Bajrić, dolazim iz Tuzle i konkursala sam za ovaj projekat. Eto, na susreću dobila sam. Svakako da će dobro doći, s obzirom da jedna godina manje jeli, za nas mlade parove je jako bitno. Sreću da dobiju izvjesna sredstva iz kantonalnog budžeta dobili su i mladi koji imaju u daljem usavršavanju i uspjesima potrebna računarska i druga oprema. Moje ime je Almen Beganović, učenik sam srednje elektrotehničke škole. Tražio sam iznos po programu broj 2 za jedan laptop koji će mi omogućiti da se bavim dublje grafičkim dizajnom, moji uspjesi u poljima. Raznim, kako u školskim, tako i van nastavnim aktivnostima omogućili su mi da prođem na ovoj konkursnoj listi. Ja se zovem Hanifa Bulić i završila sam srednju ekonomsku školu ovdje u Tuzli. A meni su dodijeljena sredstva u iznosu od otprilike 1800 konvertibilnih maraka iz razloga što sam postigla zapažene rezultate kako u obrazovanju, tako i u sportu. Ja se nadam da je jedan i drugi program da će doprinijeti boljem položaju mladih kada je u pitanju ovaj program broj 1 bar koji se odnosi na taj segment stambene politike, naročito ako imamo i u vidu da je vlada u nekim ranjim svojim aktivnostima također uticala na ovu politiku time što je oslobodila plaćanja poreza na promet nepokretnosti za mlade bračne parove koji prvi put rješavaju svoje stambeno pitanje. A evo, kažem, kada je riječ o ovom drugom programu, to je nešto što je prvi put realizovan. Ovaj prethodni program smo imali zadnji put 2014. godine. Ukupno je bilo predviđeno 100.000 konvertibilnih maraka. Za program broj 1 ograničen iznos bio do 3.000 konvertibilnih maraka i tu je ukupno podijeljeno 79.084 konvertibilne marke. Kada je u pitanju program broj 2, bilo je predviđeno 20.000 konvertibilnih maraka i tolika je i suma i podijeljena. Mali korak za mlade, a prilično veliki u kontekstu sprječavanja njihovog odlaska van granica naše zemlje, moglo se čuti prilikom današnjeg potpisivanja ugovora za subvencije mladima. Polaganjem cvijeća i učenjem fatihe na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu, danas je obilježena 15. godišnjica smrti Alije Izetbegovića, prvog predsjednika Bosne i Hercegovine i prvog predsjednika Stranke demokratske akcije. U Narodnom pozorištu u Sarajevu večeras će biti održana akademija, kom će biti odana počast čovjeku koji je život posvetio borbi za Bosnu i Hercegovinu i dobrobiti svih njenih naroda i građana. U povodu obilježavanja 15. godišnjice smrti prvog predsjednika održana je i naučna konferencija Alija Izetbegović i njegovo shvatanje prava i države. Ostaće zapamćena izjava Richarda Holbrooka, tvorca Daytonskog sporazuma. Da nije bilo Alije Izetbegovića, danas ne bi bilo ni Bosne i Hercegovine. Alija Izetbegović bio je prvi predsjednik međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine, predsjednik Bosansko-Hercegovačke države i vrhovni komandant Bosanske armije u najtežem periodu njene historije. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Njegovo izlaganje, njegov način izlaganja, njegove poruke možda na najbolji način objašnjavaju zašto mi i možda nećemo više da ostanemo u Jugoslaviji. To večeras govorim o... Šta da poručim šta da mi se sjećamo? Pošteno odgovorim. Pošteno, hoću od vas, zato sam i hotel pitanje. Pošteno da ti kažem, očekujte puno nepravde. Puno nepravda. To volim da kureći. Borite se protiv tih nepravda, ali da nas čeka puno nepravdi, to budite sigurni. Dayton nije pravedan mir. Ja to kažem, to sam rekao na posljednom potpisivanju u Daytonu 21. novembra. To nije pravedan mir, ali je u onom momentu bio pravedniji od nastavka rata. Alija Izetbegović rođen je 1925. godine u Bosanskom Šamcu. Odrastao je i školovao se u Sarajevu gdje je diplomirao na pravnom fakultetu. Zbog svojih političkih opredjeljenja i djelovanja dva puta je zatvaran i osuđivan.
U politički montiranom sarajevskom procesu kao prvooptuženi grupi od 13 muslimanskih intelektualaca osuđen je na 14 godina zatvora. Pokrenuo je formiranje stranke demokratske akcije na prvoj osnivačkoj skupštini SDA u maju 90. godine, postao njen prvi predsjednik. Nakon pobjede SDA na prvim višestranačkim parlamentarnim izborima 90. godine, Izetbegović je izabran za prvog predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Nakon prvih poslijeratnih višestranačkih izbora 96. godine izabran je za člana, potom i za predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Zbog zdravstvenih razloga 2000. godine podnio ostavku na mjesto člana predsjedništva BiH. Autor je većeg broja publicističkih radova i studija, te knjiga Islam između istoka i zapada, problemi islamskog preporoda i islamska deklaracija. Ove knjige prevedene su na nekoliko jezika i objavljene u više zemalja. Godine 99. objavio je knjigu Moj bijeg u slobodu, 2000. knjigu Sjećanja, a 2004. godine su objavljena sabrana djela Alije Izetbegovića od 10 tomova. Dobitnik je niza priznanja i nagrada kao što su nagrada Kralja Fejsala, počasni doktorat Marmara Univerziteta u Istanbulu, nagrada za unapređenje ljudskih prava iz Crans-Montane, medalje Centra za demokraciju iz Washingtona, a najuticajniji španski list madridski El Mundo izabrao je Aliju Izetbegovića 95. godine za ličnost godine u svijetu. U nastavku dnevnika. Na Rudarsko-geološko-građevinskom fakultetu u Tuzli održano predavanje o hidrotehnici. Bosna i Hercegovina stavljena na svjetsku mapu talenata i inovacija koju kreira NASA. U Tuzli promovisane dvije knjige čeških književnika. Potpisani ugovori sa 6 biblioteka iz Tuzlanskog kantona za pristup COBIS sistemu. Sutra umjereno oblačno vrijeme. Na Rudarsko-geološko-građevinskom fakultetu u Tuzli danas je održano predavanje na trećem ciklusu studija građevinarstva smjer naučna grana hidrotehnika. Ove godine upisana su tri kandidata magistra građevinarstva. Ovo je prvo uvodno predavanje za tri magistra građevinarstva iz oblasti hidrotehnika. U naredne tri godine one će steći zvanje doktora nauka iz ove oblasti. Da se zahvalim ministarstvo resorno koje je omogućilo i odobrilo tri licence, to je građevinarstvo, rudarstvo, geologija i od ove godine Rudarsko-geološko-građevinski fakultet potpunosti ide sa sve tri ciklusa studiranja na našem fakultetu, tako da evo danas smo promotivno krenuli sa građevinom i ostalim ciklusima. Za nas je to vrlo značajno zato što smo potpunili, znači, akreditaciju koju i licencu koja nam omogućava da budemo prepoznatljivi na tržištu, odnosno u Bosni i Hercegovini i šire. Jedan od kandidata je Jasmin Hrnjadović, zlatni student Univerziteta u Tuzli. Ja se nadam da ću unaprijediti svakako svoja znanja, da ću na neki način moći dati sutra i doprinos razvoju ove grane. Već 7 godina imamo i drugi ciklus na građevinarstvo smirenje hidrotehnika, tako da ovo je neki logičan slijed nastavka doktorskog studija, gdje osim studenata na drugom ciklusu iz Bosne i Hercegovine imamo čak i 3 studenta iz susjedne Republike Hrvatske. Nastava će se odvijati u naredne 3 godine u 6 semestara. Prva 2 semestra kandidati će pratiti predavanja, nakon toga od ponuđenih 7 izabrati 3 izborna predmeta. Elektrotehnička škola iz Tuzle pridružila se obilježavanju Međunarodne sedmice kodiranja, događaju u čijem su fokusu informacijske tehnologije, odnosno programiranje. Ova škola danas je domaćin dviju uporednih radionica, programiranja igrica i animacije. Profesori i učenici elektrotehničke škole ugostili su učenika osnovne škole Kiseljak i grupu dječaka i djevojčica koji žive u domu za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli. Zahvaljujući sedmici kodiranja, čijem obilježavanju se pridružila i Tuzlanska elektrotehnička škola, Ajka Mustafić, učenica 4. razreda osnovne škole iz Kiseljaka kod Tuzle, danas je prvi put igrala kompjutersku igricu kojoj može da izrazi svoj talenat za modu. Jako volim kompjutere, samo što se ne znam snalaziti.
Ajka i drugi osnovci, među kojima su i oni koji još u školi nisu učili informatiku, oni koji nikad nisu imali računar, velika i mala djeca, djeca bez roditeljskog staranja koja žive u domu, srednjoškolci, djevojčice i dječaci sa najrazličitijim interesima zajedno su kodirali i animirali objekte. Promovirajući zajedništvo i prevazilazeći razlike među njima, poslali su poruku iz ove škole. Zamisao je da kroz dvije radionice djeca uspostave interakciju iz ove tri kategorije međusobno, kao i sa našim učenicima. Veoma važno je to što u ovom projektu izuzetno aktivnu ulogu imaju djeca iz naše škole. Domaćini u elektrotehničkoj školi, osim profesora, bili su i najbolji učenici takmičari. I ono što smo mi danas predstavljali djeci jeste razvijanje malih igrica u Green Footu i zapravo cilj nam je bio da među njima razvijemo kreativnost i da im pokažemo sve te čare koje zapravo programiranje ima, jer je to danas veoma perspektivna oblast gdje se može napredovati, a i samim tim je veoma interesantna i njima, a i nama je bilo da prenesemo to znanje koje smo mi već prethodno stekli. Međunarodna sedmica kodiranja obilježena je brojnim aktivnostima i u drugim školama na području Tuzlanskog kantona, a završna zajednička manifestacija u organizaciji Udruženja profesora informatike bit će u subotu u Tuzlanskom BKC-u. A Omladinski resursni centar Tuzla pod pokroviteljstvom Instituta za razvoj mladih KULT organizovao je sajam nevladinih organizacija. Svoje projekte mladima je predstavilo 25 nevladinih organizacija, a cilj je potaknuti ih da se ujedine. Nakon anketiranja srednjoškolaca i studenata, Omladinski resursni centar Tuzla je došao do podatka da samo 8% mladih volontira ili je nekada volontiralo. To je bio glavni razlog za organizovanje sajma vladinih organizacija pod nazivom Dođi i informiši se. Mladi su danas mogli dobiti sve informacije o značaju volontiranja i benefitima koje ono pruža. Volonterstvo kao samo nije plaćen posao, ali mnogo toga se dobije. Dobijete iskustva za kasniji posao, dobijete priliku da proputujete za bez ikakvih para i to mladi nažalost ne znaju. I cilj jeste cijelog sajma da promovišemo što više taj nevladin sektor kako bi mladi saznali za to. 25 nevladinih organizacija predstavilo je projekte u kojima mogu učestvovati mladi. Cilj je postaknuti i druge nevladine organizacije da svojim projektima apliciraju za grantove kako bi doprinijeli životu i suživotu u svojim zajednicama. Pored tuzlanskih pozivi su se odazvali i predstavnici jedne organizacije iz Bačkog. Što nam je jako bilo pozitivno iznenađenje da se čuje za nas. Jer jako smo se trudili oko te online promocije da bi se što više ljudi saznalo za to i mislimo da smo uspjeli. I svaki feedback koji smo dobili jeste pozitivan, što nam ono diže motivaciju i tjera nas dalje. U okviru sajma u Američkom kutku su održane radionice na kojima se govorilo o prezentacijskim vještinama, stereotipima i predrasudama, te kako napisati dobar CV i motivacijono pismo. Naučno-umjetničko udruženje Laboratorium Tuzla i ove godine organizator je globalnog takmičenja u sklopu NASA Space App Challenge programa koji se održava od 19. do 21. oktobra ove godine u prostorijama kuće Plamena Mira. Sve je počelo zanimljivim uputama za takmičenje. Ove godine takmičenje se održava u kući Plamena Mira. To je takmičenje koje se odvija u 6 kategorija. Unutar kategorija imamo nekoliko izazova koji se rješavaju tokom dvodnevnog takmičenja 20. i 21. oktobra. Danas, 19. oktobra, imamo pripremni dan, dakle predavanja profesora i stručnjaka iz prakse. Naravno, takmičenje je otvoreno ne samo za programere i naučnike, također je otvoreno i za umjetnike, dizajnere, projekt menadžere, jer imamo također izazove koji su iz oblasti, iz tih oblasti. Stigli smo i do kulture. U saradnji sa Ministarstvom kulture i ambasadom Češke Republike u Bosni i Hercegovini, u Bosanskom kulturnom centru Tuzla sinoć je upriličena promocija književnog stvaralaštva dva značajna češka književnika.
Petar Hruška jedan je od vodećih i najprevođenijih čeških pjesnika. Knjiga predstavljena pred tuzlanskom publikom zbirka je poezije i pjesama stvaranih u posljednjih 20 godina njegovog književnog rada. Ono što mene zanima u poeziji prije svega je nesigurnost u ljudskom životu. Oni trenuci koje nemamo pod kontrolom u svom životu. Zanima me trenutak nade, onaj trenutak u kojem kad čovjeku nije dobro, a uprkos tome uspije da u sebi nađe tu mrvicu nade. Češki pjesnik Johan Ivan Verniš, titulu značajnog češkog pjesnika, potvrdio je ovogodišnjom međunarodnom nagradom Franz Kafka. Objavio je više od 20 knjiga poezije, a knjige su mu prevedene na nekoliko jezika. Njegov izbor je i sadrži 300 pjesama i tekstova iz gotovo 60-godišnjeg stvaralačkog opusa i predstavlja najopširniji izbor iz njegovog djela u prijevodu na neki jezik. Pisana riječ nema granica i u okviru bogate historije češko-bosanskih odnosa prevođenje zauzima posebno mjesto. Promocija knjiga čeških pjesnika upriličena je u organizaciji Ministarstva kulture i ambasade Češke republike te izdavačke kuće Samizdat. Uz promotore Češko poetsko veče muzičkom interpretacijom uljepšala je Iveta Elerova. Javna ustanova Javna biblioteka Alija Isaković Gradačac bila je domaćin bibliotekarima sa područja Tuzlanskog kantona i Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. Potpisani su ugovori sa predstavnicima 6 biblioteka iz Tuzlanskog kantona za pristup COBIS sistemu. To su javne biblioteke iz Lukavca, Kladnja, Kalesije, Srebrenika i Gradačca, te biblioteka Behrenbegove medrese iz Tuzle. Kooperativni online bibliografski sistem i servisi COBIS međusobno uvezuje biblioteke u zemlji i regiji, služi za pohranu bibliotečke građe i pruža informacije bibliotekama i njihovim korisnicima te istraživačima o dokumentima ili podacima iz bibliotečke građe. Ugovore sa 6 biblioteka sa područja Tuzlanskog kantona u ime nosioca implementacije COBIS sistema u Bosni i Hercegovini, Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine, potpisao je direktor ove ustanove Ismet Ovčina. Potpisivanje današnjih ugovora sa 6 biblioteka sa područja Tuzlanskog kantona je jedna dobra poruka da naši građani će imati mogućnost preko ovoga sistema da malo više uđu u informacije, da na taj način pratimo ono što je znanje, jer ovo je sistem koji omogućava, to je kopča sa znanjem. Vlasnik licence jeste Izum iz Maribora, Institut znanosti Univerze u Mariboru. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine je ono što je ona u Bosni i Hercegovini, zadužena je za realizaciju COBIS-a i u tom smislu mi do sada smo imali 56 članica sistemu COBIS BH, a sa današnjih 6, to je 62. Članstvo u COBIS sistemu za javnu biblioteku Alija Isaković u Gradarcu predstavlja značajan napredak i pojednostavljenje u obavljanju redovnih poslova obrade bibliotečke građe, saradnje sa drugim bibliotekama i prezentovanja korisnicima informacija o naslovima i građom kojima raspolaže. Ulazak u COBIS za biblioteku znači mnogo, ali toliko mnogo više za korisnike i članove. I za sve koji su zainteresovani da nešto nauče. Što znači za biblioteku? Dakle, sve ono što smo do sad radili na sve moguće druge načine, olovkom, perom, kucajući na mašinu, to ćemo raditi od sada u programu. U programu koji nam odjedanput čini dostupnim sve informacije koje su vezane za svijet knjige, za svijet časopisa, za svu pisanu građu i drugu vrstu građu koja postoji u Bosni i Hercegovini. Znači sve ovo što ćemo mi raditi, prenositi podatke i unositi naše podatke u taj program, samim tim znači da ćemo biti dostupni i mi drugima. Bilo bi to sve za večeras. U nastavku pogledajte vijesti iz sporta. Hvala vam za pažnju i ugodno večer uz naš program.
Vaš novac treba hitno na put. Tu je BH Pošta, da putovanje bude brzo i sigurno. Bez otvaranja računa i za samo nekoliko minuta, vaš novac će stići na odredište bilo gdje u zemlji, u susjedstvu ili na drugom kraju svijeta. Novac možete poslati ili podići u poslovnicama BH Pošte. I novac i vrijeme. Transfer novca. BH Pošta. Heroji su snažni ljudi sa snagom znanja, snagom volje i snagom vještine. Oni imaju veliko srce. Šta mislite, odakle oni dobijaju snagu? Doživite moć dobrog sna i uštedite odmah, dajmo vam 20% popusta na sve Dormeo madrace. Mama je potrošila sve novce za popravke na Vilijevu jamučevinu. Najjača faca na četiri kotača. Za dva dana, sutra će postati juče. Sve će biti u redu. Molim te, pomozi gospodinu Viliju. Vela ni u snu ne bi imala posla s nekim kao ti. Guba do srži, od svih je najbrži. Ne možete samo tako zaustaviti Vilija kočnicu. Vili! Ne radite ovo doma, djeco! Vili kočnica, od 11. listopada u Sinestaru. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu muževe sluzi. Selkon, micelarna voda od sada u svim apotekama. Svakom jelu potreban je dobar začin. Megamix. Gospodar okusa. Ovog vikenda nastavlja se premijer Liga Bosne i Hercegovine. U okviru 14. kola na Tušnju se sastaju Tuzla City i Mladost Dobor kod Kaknja. Šta očekuje u ovom susretu, rekao nam je šef stručnog štaba građana Slobodan Starčević. Poslije reprezentativne pauze čeka nas veoma bitnih tri utakmice, ja kažem protiv ekipa koje su, ja mislim, po kvaliteti slične nama. Neke su malo bolje bodovnog salda nego mi, ali u principu u ove tri utakmice bi mi trebali da riješimo svoje pitanje sredine tabele. Kažem, tri utakmice, prva je uvijek najbitnija. Mislim da smo u ovom periodu u reprezentativne pauze dobro radili i mislim da smo iskusniji za jednu utakmicu koju smo loše odigrali u Bijeljini. Smatram da se takav pristup neće ponoviti, odnosno da ćemo uz bolji pristup i evidentnu kvalitetu koju mi imamo dočekati veoma kvalitetnu ekipu Mladosti iz Kaknja, koja je igrala dobre utakmice, pogotovo igrala na strani. Imaju veći problem utakmica u gostima. Kod kuće u gostima igraju dobro i to su pokazali da su na takvim utakmicama i donosili bodove u Kakanj i mi smo svjesni te činjenice i s obzirom na tu činjenicu mi smo ih dobro skautirali, napravili dobru pripremu utakmice i mislim da ćemo sutra obradovati sve naše navijače, kako njih, tako i same nas, i to će nam biti dodatni postrek za narednu utakmicu. Dobrom rezultatu nada se i fudbaler ovog kluba Denis Čomo. Nadam se dobroj utakmici. Ova pauza reprezentativna nam je dobro došla da se malo odmorimo, da vidimo sve probleme što smo pravili protiv Radnika. Kažem, nadam se dobroj sutra utakmici. Sutra nas zanimaju samo tri boda i pozitivan rezultat, znači da se primaknemo sredini tabele. Utakmica između Tuzla Citya i Mladosti Dobor kod Kaknja na rasporedu je sutra od 15 sati. Ovog vikenda počinje košarkaška liga Bosne i Hercegovine, a omladinski košarkaški klub Sloboda prvenstvo počinje susretom protiv sarajevske Bosne Royal. Kakva se očekivanja na startu prvenstva, rekao nam je novi šef stručnog štaba na klupi Tuzlaka, Josip Panđa. Očekujemo sigurno veliku borbu, strpljenje tuzlanske publike i pobjedu. Sigurno da smo prednosti nad Bosnom jer treniramo dugo. Sam ste rekli da smo u pogonu puno više od njih, oni su sastavili tim prije 7 dana i sigurno da je to naša prednost. Ono što je trenutno nedostatak nas je što ne znamo dovoljno dobro šta nas očekuje. Imamo Bosnu koja je sastavljena prije 7 dana od 3 američka pojačanja, 2 pojačanja iz Hrvatske i vraćen je Zimić koji je dobro poznat nama i košarkaškoj javnosti u BiH.
Sigurno da je prvo kolo uvijek nezgodna utakmica, ali mi ćemo se potruditi da izgledamo dobro, da izgledamo agresivno, da imamo veliku energiju i da ne ispustimo pobjedu, jer sigurno da u Medanu trebamo da čuvamo taj domaći teren i uz neku pomoć naše publike da dolazimo do pobjede. Ovom prilikom su pozvali sve ljubitelje košarke da dođu i podrže ekipu Slobode da ostvari pobjedu koja bi im sigurno dala dodatno samopouzdanje za novu sezonu u kojoj imaju velike ambicije. Utakmica omladinski košarkaški klub Sloboda Bosna i Royal igra se u nedjelju sa početkom od 19:30. Čekaju nas zahtjevne utakmice. Svi moramo biti kao jedan. Mora da postoji komunikacija na svim poljima. Hoću da vidim brzinu i dinamiku. Sve naše linije moraju biti maksimalno povezane. Uvežite i vi više usluga BH Telekoma u jednu supermoćnu Moj izbor i uživajte u brojnim pogodnostima i uštedama. Ovo je Moj izbor. BH Telekom. Moja priča. U Belami Onyx marketima potražite Kafa Brazil 500 grama 610, Vegeta Limenka 250 grama Podravka 2,25, Cracker Mix 350 grama Nefis 1,10, deterđent za veš 6 kg Persil 12,95 konvertibilnih maraka. Belami Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu užive sluzi. Celcon, micelarna voda od sada u svim apotekama. Mesne prerađevine najboljeg tipa dolaze iz fabrike Prima VIP. Isprobajte proizvode od pilećeg mesa, pažljivo biranih sirovina sa tradicionalnom recepturom i najsavremenijom tehnologijom. Mesna industrija Prima VIP Orašje. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno, ponegdje pretežno oblačno vrijeme. U Bosni i Hercegovini umjereno oblačno vrijeme. Prije podne po kotlinama u Bosni sa maglom i niskim oblacima. Jutarnja temperatura zraka uglavnom između 5 i 10 na jugu zemlje od 9 do 14, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između 15 i 20 na jugu naše zemlje do 26 stepeni. Sreća za svaki dom. Kuhinje, spavaće sobe, komode, garniture za sjedenje, cipelari i još mnogo toga. Veliki izbor, odličan kvalitet i izuzetno povoljne cijene. Namještaj Grgaprom. Bioprognozu vam donosi Univerzitet u Travniku. Povoljne biometeorološke prilike pozitivno će djelovati na većinu populacije. Sa odmicanjem dana će otopliti i bit će ugodnije, prigladno za boravak na otvorenom. Poželjno je slojevito se odjenuti. Ako želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. i 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate.
Saobraćaj teretnih vozila je obustavljen zbog rekonstrukcije mosta na magistralnom putu Novi Travnik-Bugojno. Za vrijeme ovih radova teretna vozila se preusmjeravaju na alternativne pravce Bugojno-Donji Vakuf, Travnik-Neveć polje, dok putnička vozila saobraćaju obilaznicom u neposrednoj blizini. Na graničnim prilazima nema dužih čekanja.